Fakultet političkih nauka u Banja Luci obilježio je 10 godina rada. Iz jednog studijskog programa izrastao je u članicu Banja Lučkog univerziteta i veoma brzo postao prepoznatljiv. Sa Svečane akademije poručeno je da je ovo još jedan pokazatelj izgradnje ne samo Republike Srpske, nego i političko-naučne misli u Republici Srpskoj. Za Fakultet političkih nauka opredijelilo ih je široko obrazovanje koje nudi, a uslovi studiranja uvjerili su ih da nisu pogriješili u odabiru, kažu studenti treće godine Siniša Simikić i Ljubinko Jović. Jedan moj kolega je prije možda 2-3 dana rekao da je politikologija kao gimnazija na fakultetu, jer daje širinu znanja i mogućnosti da se bavite raznim disciplinama i da to povezujete sa politikom, odnosno ponašanjem društva. Fakultet političkih nauka je sigurno jedan od najorganizovanijih fakulteta što se tiče izvođene nastave, što se tiče ispitnih rokova. Fakultet nudi studiranje na 4 studijska programa, politikologiji, socijalnom radu, novinarstvu i sociologiji, za koje po tradiciji vlada veliko interesovanje na svakom upisnom roku. Moram sa, kako da kažem, nekim ponosom da kažem da i ovi demografski negativni trendovi za sada se ne odražavaju na zanimanje za studij na sva 4 naša studijska programa. Ovaj fakultet uspio je za samo 10 godina postojanja da uskladi nastavu sa propozicijama bolonskog procesa i nastava se izvodi u sva 3 studijska ciklusa. Paralelno sa razvojem uslova za studente razvijan je i vlastiti profesorski kadar. Moram da kažem da smo zaista zadovoljni s obzirom da na prvom ciklusu studija na ovom fakultetu nastavu gotovo u cijelosti izvode nastavnici, odnosno saradnici koji su u stalnom radnom angažmanu na Univerzitetu u Banja Luci. Decenija rada Fakulteta političkih nauka u Banja Luci još jedan je pokazatelj izgradnje srpske i njene političke i naučne misli, poručuje predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović. Njegovi studenti, diplomci već nalaze svoje mjesto i u oblasti nauke širom Europe i drugim zemljama. To je pokazatelj dobrog rada. Povodom obilježavanja decenije rada na svim studijskim programima narednih dana bit će održani i naučno-stručni okrugli stolovi, a bit će organizovana i svečana dodjela diploma za više od 100 diplomiranih studenata sa 2 ciklusa studija.